120 sekundi televizije Banat. Dom zdravlja Vršac u petak 10. novembra u periodu od 10 do 16 časova organizuje preventivne preglede u ambulanti u Kuštilju. Meštani će imati priliku da obave sledeće preglede: ginekološki pregled, skrining na rano otkrivanje karcinoma grlića materice, papa test, ultrazvuk, pregled očnog lekara, pregled kod specijaliste higijene, merenje krvnog pritiska, EKG i opšte preglede. Gradski muzej Vršac utro 12 sati predstavlja izložbu Priroda na dodir Prirodnjačkog muzeja Crne Gore. Izložbu čine modeli kao verne replike životinskih vrsta gljiva i biljaka, od kojih većina predstavljaju uvećane kopije živih vrsta. Izložba je prilagođena slepim i slabovidim osobama. Do sada je izlagana u više muzeja u Srbiji, a u Muzeju Vojvodine probudila je veliko interesovanje kod najmlađe muzejske publike zbog specifičnosti izlaganja predmeta. Kulturni centar Vršac u saradnji sa Urban Kultom organizuje izložbu fotografija subotičkog autora Kečkeš Alberta DNK Refleksija povodom 10. novembra Svetskog dana nauke. Izložba će biti otvorena sutra 10. novembra u 12 sati u galeriji Doma vojske. Izložba mladih polaznika slikarskog ateljeja vršačke umjetnice Ramone Magde, Nikole Pljoskara i Dragane Sredić biće otvorena sutra u galeriji Levo Doma vojske od 18 časova. Ovo je prva od četiri izložbe kojim će se završiti ovogodišnji ciklus projekta Umetnik u malo. U Vršcu će sutra zbog radova na distributivnoj mreži doći do prekida u isporuci električnom energijom na sledećim lokacijama: od 7.30 do 11.30 Ivana Milutinovića, od Petra Drapšina do Cerske Kuštivska, od Ivana Milutinovića do Ljubljanske, odnosno Nikite Tolstoja, Tokinovo od Ivana Milutinovića do Ljubljanske, Heroja Pinki od Kuštivske do Tokinove. Vreme u Vršcu danas stabilno i toplo do 14 stepeni u plusu. 120 sekundi televizije Banat. Televizija Banat, informativni program, realizuje s podršku grada Vršca, opštine Plandište, opštine Bela Crkva i opštine Alibunar.